Poštovani gledaoci, dobro veče. Pratite informativni program Radio Televizije Slobomir. A i u ovom izdanju emisije Grad za vas smo pripremili pregled svih aktuelnosti koje su obilježile dan za nama. Na jutros održanom sastanku kriznog štaba bolnice rečeno je da je među bolesnicima sa teškom kliničkom slikom sve veći broj osoba mlađe životne dobi. U protekla 24 sata u Bijeljini je registrovano 13 novih slučajeva pozitivnih na virus korona. Drugo polugodište počelo je danas u školama Srpske. Promjena u organizaciji u odnosu na prvo polugodište zbog i dalje neizvjesne epidemiološke situacije nije bilo. Policijska uprava Biljana danas je organizovala konferenciju za predstavnike medija na kojoj je prezentovala rezultate rada za prošlu 2020. godinu. Na liječenju u COVID bolnicama je 74 bolesnika, od kojih je veći broj oboljelih sa teškom kliničkom slikom. 18 je vitalno ugroženo, među kojima ima i mlađih osoba. Na respiratorima je 7 bolesnika. U toku jučerašnjeg dana bilo je 6 prijema. Na jutros održanom sastanku kriznog štaba bolnice rečeno je da je među bolesnicima sa teškom kliničkom slikom sve veći broj osoba mlađe životne dobi. U protekla 24 sata u Bijeljini je registrovano 13 novih slučajeva pozitivnih na virus korona. Ministrica prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić rekla je danas da je u školama u Republici Srpskoj počelo drugo polugodište školske godine 2020-2021. i da nije bilo promjena u organizaciji nastave u odnosu na prvo, jer Institut za javno zdravstvo smatra da nisu stečeni uslovi da djeca pohađaju nastavu kao što je to bilo prije pojave koronavirusa. Veoma je značajno da djeca redovno pohađaju nastavu u učionicama, te da u prvom polugodištu nije zabilježen ni jedan slučaj širenja koronavirusa u školama, što ukazuje na odgovorno ponašanje prosvjetnih radnika i učenika i roditelja. Ona je istakla značaj da djeca u procesu sticanja znanja ostvare kontakt sa svojim drugarima i nastavnicima, te lakše savladaju gradivo. Deklaracija o zaštiti rijeka u Republici Srpskoj inicijativa je PDP-a i Ekološke partije Republike Srpske, koja je pripremala tekst inicijative, a koja će se naći na redovnoj sjednici Narodne skupštine zakazanoj za 9. februar. Razlog za donošenje ovakvog jednog dokumenta je potreba da se zaustavi zloupotreba prirodnih bogatstava u Republici Srpskoj. Hidroenergija se predstavlja kao čista energija, ali izgradnje i korišćenje hidroelektrana dovodi do trajnog narušavanja životne sredine, te uništavanja ekosistema koji zavise od rijeka, navodi se u tekstu deklaracije. Od vlade Republike Srpske traži da proglasi moratorijum na izgradnju malih hidroelektrana, odnosno da se obustave svi dalji radovi i projekti na našim rijekama, sve dok se ne izvrši kompletna revizija postupka donošenja koncesionih dozvola za izgradnju mini hidrocentrala za period od 2005. do 2020. godine. Eksperimentalna mala matura u 187 osnovnih škola u Republici Srpskoj biće organizovana oko 10. juna, potvrdio je Predrag Damjanović, direktor Pedagoškog zavoda Republike Srpske. On je dodao da bi do kraja januara na sajtu Pedagoškog zavoda trebalo da budu postavljene i zbirke zadataka iz predmeta iz kojih će se vršiti provjera znanja, a to su srpski jezik, matematika, od ove godine i jezik bošnjačkog naroda za djecu koja ga izučavaju. U saobraćajnim nesrećama na području policijske uprave Bijeljina u 2020. godini poginulo je 15 lica, što je 6 više nego godinu ranije, rekao je inspektor sektora policije Radenko Knežević. Policijska uprava Bijeljina organizovala je danas preskonferenciju na kojoj je prezentovala rezultate rada za 2020. godinu za područje koje pokriva ova policijska uprava. Stjepan Terzić, načelnik Centra javne bezbjednosti, iznio je podatke da je koeficijent ukupne rasvjetljenosti krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta iznosio preko 80%, dok se inspektor za bezbjednost saobraćaja Radenko Knežević osvrnuo na detaljnije podatke vezane za saobraćajne nesreće koje su se dogodile u prošloj godini. Policijski službenici policijske uprave Bijeljina su nadležnim tužilaštvima podnijeli 729 izvještaja o postojanju osnova sumnje da je počinjeno 891 krivično djelo protiv 781 lica, među kojima su 232 povratnika kao i 35 maloljetnika. Tokom 2020. godine evidentirano je 1013 slučajeva narušavanja javnog reda i mira, što je više za 115% u odnosu na isti period 2019. godine, u kojima je 1161 lice počinilo 1196 prekršaja protiv javnog reda i mira. Naglasio bi da su na povećan broj evidentiranja prekršaja iz oblasti javnog reda i mira
Uticao je evidentirani prekršaj kršenja zaključaka i naloženih mjera Republičkog štaba za vanredne situacije doneseni u cilju zaštite zdravlja stanovništva od epidemije koronavirusa. Tokom 2020. godine evidentirano je 1089 saobraćajnih nezgoda, što je za oko 9% manje u odnosu na uporedni period 2019. godine. U ovim nezgodama nastradalo je 372 lica, što je za oko 6% manje u odnosu na uporedni period, kada je nastradalo 395 lica. Tokom 2020. godine u saobraćajnim nezgodama koje su u nadležnosti policijske uprave Bijeljina, život izgubilo 15 lica, a u 2019. 9 lica. Teško je povrijeđeno 75 lica, u 2019. 74 lica. Lakše je povrijeđeno 282 lica, a u 2019. 312 lica. U toku 2021. godine planiramo uložiti dodatne napore kako bi poboljšali ličnu imovinsku bezbjednost građana. Kroz tehničko opremanje, kao što je između ostalog i kontrola saobraćaja primjenom pokretnih i fiksnih radarskih sistema, nadamo se da ćemo doprinijeti smanjenju saobraćajnih nezgoda na ovaj način gdje je neprilagođena brzina uzrok teških saobraćajnih nezgoda. U 2020. godine na području policijske uprave Bijeljine registrovano je 1089 saobraćajnih nezgoda, što je manje za 9% u odnosu na 2019. godinu. Sa poginulim licima dogodilo se 13 saobraćajnih nezgoda, više za 6 ili za 85,7%. Sa težim tjelesnim povredama evidentirane su 64 saobraćajne nezgode, što je identično u odnosu na 2019. godinu, dok je sa lakšim tjelesnim povredama registrovano 190 saobraćajnih nezgoda, manje za 14,8%. Sa materijalnom štetom registrovani su 822 saobraćajne nezgode, manje za 8,9%. U ovim saobraćajnim nezgodama 15 lica je zadobilo smrtne povrede, što je više za 6 lica ili za 66,7%. Teže tjelesne povrede je zadobilo 75 lica, više za 1 lice ili za 1,4%, dok je lakše tjelesne povrede zadobilo 282 lica, što je manje za 9,6%. Najveći broj smrtno stradalih lica u saobraćajnim nezgodama evidentiran je na području policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Bijeljina 8, policijske stanice Pelagićevo 4, policijske stanice Šamac 2 i policijske stanice Lopare 1. Najčešće greške koje su uticale na događanje saobraćajnih nezgoda su nepropisno ostojanje 215 nezgoda ili 19%, zatim neprilagođena i nepropisna brzina kretanja 152 nezgode ili 11%, vožnja unazad 10% od ukupnog broja saobraćajnih nezgoda. Neprilagođena i nepropisna brzina kretanja i oduzimanje prvenstva prolaza su u 2020. godini bile najčešće greške vozača koje su uzrokovali nastankom saobraćajnih nezgoda sa poginulim i teže povrijeđenim licima. Nepropisno izvođenje radnji skretanja je treća greška po učestalosti usled koje su događale saobraćajne nezgode sa težim tjelesnim povredama. Najveći broj saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima je evidentiran u mjesecu avgustu 4 nezgode, dok je sa težim tjelesnim povredama evidentiran u mjesecu maju 12 nezgoda. U sistemu videonadzora u Bijeljini u funkciji je 60 kamera na 31 lokaciji, rekao je načelnik sektora policije u policijskoj upravi Bijeljina Igor Kapikul. Kapikul je na konferenciji za novinare u Bijeljinskoj policijskoj upravi rekao da je do kraja februara predviđeno da u sistemu videonadzora u Bijeljini bude u funkciji 137 kamera na 57 lokacija, od toga 16 sa modulom za prepoznavanje registarskih oznaka vozila. Iz policijske uprave još jednom su apelovali da svi vozači odgovorni ponašanjem doprinesu stanju bezbjednosti u saobraćaju i tako zaštite učenike osnovnih i srednjih škola kojima je danas počela nastava u drugom polugodištu. Informacije o realizaciji projekta Ponosna kartica, cijena minus za 3+, čime bi se omogućilo porodicama sa troje ili više djece da ostvare popuste prilikom kupovine kod privrednih subjekata koji su dio ovog projekta, izazvale je veliko interesovanje građana Bijeljine. Pravo na ponosnu karticu imaju sve porodice sa troje ili više djece, od kojih je najmanje jedno maloljetno, sa boravištem na teritoriji grada Bijeljina. Pozivamo porodice sa područja Bijeljine koje se još uvijek nisu prijavile, a ispunjavaju uslove da to učine, poručili su iz gradske uprave. Pandemija virusa korona probudila je kod Semberaca želju za čitanjem, a najbolji pokazatelj za to je utrostručen broj posjeta digitalnoj biblioteci lani u odnosu na godinu ranije.
Istakla je to bibliotekarka u Narodnoj biblioteci Filip Višnjić u Bijeljini Željana Arsenović, navodeći da je digitalna građa ostvarila više od 6000 posjeta korisnika, što je značajan uspjeh. Prema njenim riječima, ljudi se vraćaju knjigama i čitanju jer imaju više vremena za te aktivnosti. Bijeljinska biblioteka raspolaže sa oko 113.000 naslova, a tokom prošle godine pročitano je oko 33.500 naslova. Sutra tokom dana jače na oblačenje u svim predjelima uz uticaj fronta sa zapada. Uveči u noći ostaje sa kišom u južnoj polovini zemlje, a u planinama uz pad temperature po visini može biti i snijega. Vjetar umjeren južni, sredinom dana jak, pogotovo na planinama. Najviša dnevna temperatura vazduha kretaće se od 4 do 10 stepeni Celzijusovih. Pred sam kraj grada još jednom ćemo se podsjetiti na najvažnije aktuelnosti dana. Na jutros održanom sastanku kriznog štaba bolnice rečeno je da je među bolesnicima sa teškom kliničkom slikom sve veći broj osoba mlađe životne dobi. U protekla 24 sata u Bijeljini je registrovano 13 novih slučajeva pozitivnih na virus korona. Drugo polugodište počelo je danas u školama Srpske. Promjena u organizaciji u odnosu na prvo polugodište zbog i dalje neizvjesne epidemiološke situacije nije bilo. Policijska uprava Bijeljina danas je organizovala konferenciju za predstavnike medija na kojoj je prezentovala rezultate rada za prošlu 2020. godinu. Grad je završen. Hvala vam na pažnji. Ukoliko ste nešto propustili, možete pogledati na našem web portalu, Facebook stranici ili YouTube kanalu. Sa vama smo ponovo sutra u 18.30. Ostanite uz program Radio Televizije Slobomir. Prijatno večer.